Nakon što je objavljena lista top 10 kompanija i institucija koje su u prošloj godini najviše kršile zakon o javnim nabavkama, mi objavljujemo i pojedine primjere kako su to radile Ured za razmatranje žalbi Bosne i Hercegovine. Ured je uvažavao dokaze konkurentskih kompanija, a kršenja su u nekim primjerima toliko apsurdna da se može postaviti pitanje da li je tender napravljen iz neznanja ili je postojala namjera da posao dobije unaprijed izabrana kompanija. Elektroprivreda BiH je u junu prošle godine raspisala tender za nabavku potopnih pumpi. Kompanija iz Visokog pobjedila je na tenderu. Posao bi dobila da kompanija Etal nije dokazala da potopne pumpe kompanije iz Visokog nemaju potrebnu namjenu, odgovarajući materijal i traženi napon, te da koštaju 90% jeftinije od onoga koliko je Elektroprivreda BiH trebala platiti. Elektroprivreda HZHB kupila je Kodis Real Time procesor za zaštitu i monitoring. Iako je vlasnik ovog programa hrvatska kompanija Veski, to nije omelo Elektroprivredu HZHB da kupi ovaj program od nekoga drugog, odnosno kupila je piratski program. Nakon žalbe u oktobru prošle godine, tender je poništen. Izuzetak u kršenju zakona o javnim nabavkama nije ni Elektroprivreda Republike Srpske. Naime, oni su raspisali tender kojim su tražili kompaniju za održavanje termoelektrana. Uslov je bio prethodno iskustvo na istim poslovima. Zbog nepravednih uslova tendera na koje se žalila kompanija Bosna Montaže, tender je poništen. Kada znate šta i koga tražite, onda je lako eliminisati konkurenciju. Ovo je opis tendera koji je u avgustu prošle godine objavila vlada Brčko distrikta sa namjerom da nabavi nova vozila. Iako nije precizirala da želi automobile iz grupacije Volkswagen, odnosno Škoda, tenderskom specifikacijom to je uredila. Tražili su motore TDI, a koje ima samo grupacija Volkswagen, odnosno HTC koji se ugrađuje u automobile Škoda. U istom mjesecu distrikt je u tenderskoj dokumentaciji detaljno opisao lijek koji isključivo proizvodi njemački Bayer. Nakon uloženih žalbi, oba tendera su poništena. Tender Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu za nabavku lijekova također je poništen i to zbog roka plaćanja od 210 dana. Oboren je i tender koji je raspisala ova institucija za nabavku operacionog stola za kliniku za neurohirurgiju. Teško je razumjeti specifikaciju tendera koja navodi da podloške moraju biti određene boje, a kriterije ispunjava samo jedan proizvođač. Još teže je razumjeti obrazloženje da je sa tim bojama lakše raditi. Nakon žalbe kompanije koja je ponudila jednako kvalitetan stol sa različitim kombinacijama boja, Ured za razmatranje žalbi tender je poništio. Način na koji je sve odredbe zakona prekršio Klinički centar u Banjoj Luci posebna je priča. Osim što je tenderom tražio da firme koje će im dostavljati hranu u vrijednosti od 6.000 maraka moraju imati promet od najmanje 3 miliona maraka, jasno su zatražili i da hrana mora biti isporučena u roku od 15 minuta. Posao je dobila kompanija Novotex iz Banja Luke, kojoj prema interaktivnim mapama za dostavu treba 11 minuta. U ovih 11 minuta nisu uračunate saobraćajne gužve, priprema utovar i istovar hrane.